أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. Hvala uzvišenom stvoritelju na svim blagodatima sa kojima nas je počastio, a koje, naravno, izbrojati ne možemo. Salavat i selam na Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem, njegovu porodicu i na sve njegove sljedbenike do sudnjega dana. Gospodaru, naš znanje nam povećaj, upiši nas među one koji su iskreni i olakšaj nam staze koje ka istini vode. Amin. U islamu dobročinstvo prema roditeljima je jedno od najvećih dobrih dijela koje vjernika približavaju Allahovom zadovoljstvu i nagradi. Allah Žešanuhu nam je Kur'anom naredio da samo uzvišenog obožavamo i da mu nikoga kao sudruga ne pripisujemo, a odmah nakon toga spomenuo je dobročinstvo prema roditeljima. Muhammed a.s. kaže: zadovoljstvo gospodara je sa zadovoljstvom roditelja, a sržba gospodara je sa sržbom roditelja. U periodu koji slijedi podsjetimo se na prava naših roditelja kod nas, te bereketa u dobročinstvu prema roditeljima, ali i teških posljedica za neposlušnost prema njima, a kroz ajete, hadise i izreke naših predaka. Allah Žešanu Kur'anu kaže: gospodar tvoj zapovijeda da se samo njemu klanjate i da roditeljima dobročinstvo činite. Kada jedno od njih dvoje ili oboje kod tebe, znači tu u blizini tebe, tako nam se sugeriše, starost dožive, ne reci im ni uh i ne podvikni na njih i obraćaj im se riječima poštovanja puni. Pa Alija radijallahu anhu je na ove riječi rekao: da je bila riječ sa manje slova od riječi uh, Allah bi ju spomenuo u Kur'anu da upozori na opasnost neposlušnosti prema roditeljima. Pokušajmo preispitati naš odnos prema roditeljima, te u kojoj mjeri im činimo dobročinstvo i da li smo ustrajni u tome, a naročito kada dožive starost, jer to je period kada im je dobročinstvo najpotrebnije. Abdullah ibn Abbas radijallahu anhu je rekao: nema ni jednog vjernika koji ima žive roditelje i koji im danonoćno čini dobročinstvo, a da mu Allah neće otvoriti dvoje dženetskih vrata. Dakle, za svakog roditelja po jedna dženetska vrata. Prenosi se da je ibn Muavija mnogo plakao kada mu je umrla majka, pa su ga upitali: zašto toliko plačeš? On je odgovorio: do sada sam imao dvoje otvorenih vrata prema džennetu, danas su se jedna od njih zatvorila. Kjab je govorio: Allah će produžiti život i povećati opskrbu i bereket onome ko čini dobročinstvo svojim roditeljima. Vehbin mu nebih je rekao: obaviješteni smo da je Allah Žešanuhu objavio Uzeiru a.s. čini dobročinstvo svojim roditeljima, stvoritelj je zadovoljan sa onim ko čini dobročinstvo svojim roditeljima, a kada je zadovoljan sa nekim, onda mu podari bereket. A kada mu stvoritelj podari bereket, onda taj bereket dostiže do četvrtog koljena njegovog potomstva. Što znači da kroz dobročinstvo prema roditeljima uzvišeni nam može podariti da bereket stigne našu djecu, unučad i tako redom, zaključno do četvrtog koljena našeg potomstva. Sejid ibn Amir je govorio: moj brat je klanjao na filu u toku noći, a ja sam bdio nad bolesnom majkom i ja ne bih mijenjao svoju noć za njegovu, to jest ne bih mijenjao svoje dobro djelo u toku noći za njegovo. Ovo mi je htio kazati da je veće dobročinstvo pažnja prema bolesnim roditeljima od na file, odnosno dobrovoljnog ibadeta. Abdullah ibn Abbas radijallahu anhu je rekao: ja ne znam za dobro djelo koje više približava Allahu od dobročinstva prema majci. Mnoštvo je načina kako da učinimo dobročinstvo roditeljima dok su živi, a evo i nekoliko jako plemenitih primjera za to. Spominje se da Ebu Hurajra radijallahu anhu, kad god je htio izaći iz kuće, obilazio, odnosno odlazio do vrata sobe svoje majke i govorio, nazivao selam, na što je ona uredno uzvraćala, odgovarala na selam. Zatim bi Ebu Hurajra radijallahu anhu rekao: Allah ti se smilovao, kao što si ti mene odgajala dok sam bio mali, a majka bi mu odgovorila: Allah se tebi smilovao kao što ti činiš meni dobročinstvo pod stare dane. To isto je činio i kada bi ulazio u kuću.
kroz dobročinstvo prema roditeljima možemo osjetiti i bereket dove koju oni mogu uputiti za nas, a znamo da je dova roditelja za svoju djecu jedna od dova koju Stvoritelj posebno prima. Ova predaja je jako interesantna, predaja koja slijedi. Prenosi se da je Musa alejhi selam pitao svoga gospodara: Gospodaru, pokaži mi ko će biti moj drug u dženetu. Pa mu uzvišeni Allah objavi: O Musa, onaj čovjek koji prvi prođe ovim putem pored tebe, on će biti tvoj drug u dženetu. I prođe pored njega jedan čovjek, a Musa alejhi selam krenu za njim želeći da dozna šta ovaj čovjek čini da bi dostigao tu deređu, odnosno stepen, da bude u društvu poslanika alejhi selam u dženetu. Čovjek stiže do jedne kuće, uđe u nju i sjede ispred jedne starice, pa uze meso koje je donio sa sobom i ispeče ga. I zalogaj po zalogaj nahrani onu staricu, a zatim je napoji, izađe iz kuće, pa upita Musa alejhi selam. Pa ga upita Musa alejhi selam: Tako ti je Allaha, ko je ona? A čovjek, ne znajući koga pita, reče: Ona je moja majka. Pa mu reče Musa alejhi selam: A zar ona ne moli Allaha za tebe? Na tom ovaj čovjek odgovori: Ona moli Allaha za mene samo jednom dovom i nikada je ne mijenja. Reče mu Musa alejhi selam na to: Šta kaže ona u toj dovi? Odgovori mu: Ona stalno moli u toj dovi za mene riječima: Allahu moj, učini mog sina drugom Musa ibn Imrana u dženetu. Pa mu reče Musa alejhi selam: Raduj se, Allah je primio njenu dovu, a ja sam Musa ibn Imran. Hoće nam se kazati da mnoga dobra djela i mnoga dobra koja nam se kroz život dešavaju su između ostalog i produkt dove koju su za nas uputili naši roditelji ili časni preci naši. Međutim, ako nam oba roditelja nažalost nisu više među živima, to znači da su nam se i dvoje, kako malo prije rekao smo, dvoje dženetskih vrata zatvorila. Ali to ipak ne znači da ne možemo učiniti dobročinstvo za njih. Od Ebu Sejda radijallahu anhu se prenosi da je rekao: Dok smo sjedili kod Muhammeda alejhi selam, dođe čovjek iz plemena Benu Seleme i reče: O Allahu poslaniče, da li je ostalo nešto od dobročinstva prema roditeljima što mogu učiniti poslije njihove smrti? Reče Muhammed alejhi selam: Da, a to je da im činiš dovu i da moliš Allaha da im oprosti grijehe, da izvršavaš njihove ugovore i emanete koji su ostali iza njih. Najljepše vrijeme u kojem možemo upućivati dove jeste vrijeme nakon namaza, kako se prenosi od imama u raznim predanjima. Jedna od njih je: namaz je propisan da se obavlja u najboljim satima, pa na vama je da dovite poslije namaza. I tada treba moliti uzvišenog Allaha da oprosti roditeljima i da im da svako dobro i na ovom i na budućem svijetu. Komentarišući Allahove riječi: Budi zahvalan Stvoritelju i roditeljima svojim, Sufjan ibn Ujejne je rekao: Ko klanja 5 dnevni namaza, on time zahvaljuje Allahu, a ko prouči dovu za svoje roditelje poslije svakog namaza, on time zahvaljuje svojim roditeljima. Spominje se da je Rabija sklanjao smetnje sa puta i kad god bi sklonio kamen ili granu, govorio je: Ovo je za moju majku, ovo je za moga oca. Stoga, od najvećih uzroka sreće i na ovom i na budućem svijetu jeste dobročinstvo prema roditeljima. U Kur'anu zahvalnost prema roditeljima spomenuta je uz zahvalnost prema Stvoritelju. Sjećajmo se roditelja u dovama našim, da im se Allah dželešanu smiluje i olakša puteve ka dženetu, te činimo dobročinstvo kroz udjeljivanje sadake za njih, odnosno izgradnje hajrata za njih, a kako bi Bog dragi bio zadovoljan. Imajmo na umu Božje riječi koje glase: Budi prema njima pažljiv i ponizan i reci: Gospodaru moj, smilujem se, oni su mene kad sam dijete bio njegovali. Amin.